Zdravo, danas ćete vidjeti jednu zanimljivu šahovsku minijaturu. U pitanju je engleska partija i na ovom primjeru pokazat ću vam jednu zanimljivu šahovsku taktiku koja se zove mamac. Obično se on koristi da bi se namamio kralj ili dama na određeno polje. I kako to izgleda vidjet ćete na ovoj kratkoj partiji. Nakon pešaka F5 i pešaka D4 dolazi do prve razmene. I crni odlučuje da razvije damu na polje F6, prijeteći skakaču podržanog od strane skakača. Zato beli igra skakačem na polje B5. Izvlači napadnutu figuru i vrši kontranapad na tačku C7. Crni se odlučio da igra kralja. Naravno, mogao je da vrati damu, verovatno ne želeći dva puta da igra isti potez, odlučuje da brani kralja. I nalazimo se u prvom kritičnom momentu ove partije. Šta biste igrali vi da ste beli i kako biste vi ugrozili protivnika? Beli je igrao baš taj potez, skakač uzima C7, preteći top. Crni se razmislio i odustao od ovog skakača. Ali da se ipak vratimo nazad, da vidimo kakav je to mamac bio ovaj skakač na polju C7. Šta mislite, šta bi se dogodilo da je nekim slučajem kralj uzeo ovog skakača? Pa bio bi napadnut drugim skakačem, dat bi mu bio šah i došlo bi do gubitka crne dame. Uvidevši ovaj prvi mamac, crni odustaje, sklanja svog topa i reklo bi se sve je u redu. Nalazimo se u drugom kritičnom momentu ove iste partije i beli igra fatalni potez posle koga je crni predao. Šta biste vi odigrali da ste beli? Verovatno izvukli vašeg skakača ili možda napali nekom od figura. Možda dodali skakače u napad. Ne, mnogo jači potez, kao što sam rekao, tema je mamac u šahu i beli je baš to igrao. Igrao je lovcem na polje G5, napao damu, napao kralja i tu je partija prekinuta pobedom belog. Zanimljiv kraj bi bio, recimo vidite dama je vezana, crni ne mora da uzme lovca, ali u nekom slučaju može, ako uzme lovca, šta bi se dogodilo? Došlo bi još jednom do fatalnog poteza, a to je skakač, e6, šah, napad na kralja, napad na damu, još jedan gubitak dame, kao što vidite, pešak je vezan, neće moći uzeti ovog skakača. Toliko o današnjoj šahovskoj minijaturi. Nadam se da je bila od koristi i nadam se da ste nešto i naučili. Toliko. Pozdrav.